ćemo u nastavku našeg programa govoriti o položaju studenata sa invaliditetom u našoj zemlji. Dakle, njima osim tih prilagođenih prilaza različitim administrativnim prostorijama, učionicama, bibliotekama, mora biti obezbeđen i slobodan pristup informacijama i pristup adekvatnoj literaturi. Također, nakon završenih studija, valjalo bi im pomoći i pri zapošljavanju. U tome vjerujem da im u mnogome može pomoći i projekat Trans2Work koji Univerzitet Crne Gore već neko vrijeme sprovodi u našoj zemlji. Mi ćemo upravo u nastavku u našem studiju govoriti o tom projektu, pa smo goste pozvali Anđelu Radovanović. Ona je programska menadžerka ispred Udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore, a tu su i docent dr. Tatjana Dlabač, koordinatorka Trans2Work projekta ispred Univerziteta Crne Gore, i Maja Škurić, član projektnog tima Trans2Work projekta također sa Univerziteta. Dobro jutro i dobro nam došli. Evo, gospođo Dlabač, da nas prvo upoznate sa detaljima samog projekta. Trans2Work, zašto namijenjen? Prečica do zaposlenja za studente, jel tako? Sa invaliditetom, koliko dugo se sprovodi? Prvo da se zahvalim na pozivu koji je vrlo značajan kad u pitanju ova problematika, da pozdravim sve gledaoce jutarnjeg programa. Ono što treba da navedem na početku jeste da je ovaj projekat jedan u nizu projekata koji finansira Evropska komisija. On je iz programa Erasmus Plus i to iz prve generacije koja je startovala 2015. Dakle, ovaj projekat je započeo oktobra 2015. godine i možemo reći da je u svojoj završnoj fazi, dakle, treća godina realizacije. Imamo zaista niz lijepih rezultata o kojima se može pričati i isteći. Sam naziv projekta kaže da je to prelaz studenata s invaliditetom od visokog obrazovanja ka zapošljavanju u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori. Sami evropski projekti su zamišljeni da se sprovode, da kažem, u partnerskim zemljama. Partnerske zemlje su upravo Srbija, Bosna i Hercegovina i Crna Gora, a programske zemlje su zemlje koje su članice Evropske unije. Ovaj konzorcijum, odnosno projekat, ima svojih 18 članica iz ovih programskih zemalja, partnerskih zemalja, i 5 iz programskih zemalja. Koordinatorka je sa Univerziteta Makedonije i Soluna. Što se tiče naše zemlje, Crne Gore, 4 su partnera. Pored Univerziteta Crne Gore, partner je Univerzitet Donja Gorica, Udruženje mladih sa hendikepom i Zavod za zapošljavanje Crne Gore. Partneri iz Crne Gore jako lijepo sarađuju i za ove 3 godine koliko projekat djeluje, odnosno radi, zajednički smo organizovali niz workshopova, radionica i radili, da kažem, na podizanju svijesti, odnosno diseminaciji i upoznavanju javnosti sa svom problematikom sa kojom se nose osobe s invaliditetom. Univerzitet Crne Gore kontinuirano radi na poboljšanju uslova za sve studente, naravno da istakne s obzirom na ovaj projekat i za studente s invaliditetom. Kao što ste lijepo rekli u najavi, nije samo napredak ako se eliminišu fizičke barijere na koje najčešće svi ljudi odmah pomisle, jer te fizičke barijere nisu samo bitne za studenti, za osobe s invaliditetom, one su jako bitne i za starije ljude, za majke koje guraju kolica i za sve ostale ljude koji prosto imaju neki problem sa savladavanjem fizičkih prepreka. Ono o čemu treba voditi računa jeste upravo slobodni pristup informacija, dostupnost informacija na koje, da kažem, svaki univerzitet ima obavezu i pravo da svojim korisnicima, odnosno studentima, da ih omogući. Dakle, imamo pored fizičkih pristupačnosti, odnosno, da kažem, slabljenih barijera i pristupačnost literature, pogotovo kada je u pitanju nove informacijone tehnologije, i u okviru ovog projekta zaista možemo reći sada sa zadovoljstvom da je ostvaren jedan veliki napredak, a to je nabavljanje opreme za studente sa oštećenjem vida, oštećenjem sluha. To je konačno sprovedeno prošle sedmice i ta baš, da kažem, značajna oprema je po prvi put stigla na Univerzitet Crne Gore i po prirodi stvari smještena u centralnu univerzitetsku biblioteku koja je otvorena kako za studente, tako i za kompletno građanstvo, i zaista je pravo mjesto koje može da pruži informacije na pravi način svim onima koji su
kojima je potrebno. Evo sada da se obratimo i Anđeli, ja vjerujem da ćete nam vi potvrditi, jel tako, sve ove korake koje je prešao sam projekat i u čemu su koordinatori samog projekta uspjeli, jel tako? Kakvi su konkretno benefiti koji su osjetili studenti kroz ovaj projekat? Dakle, naša saradnja sa univerzitetom se samo nastavila kroz realizaciju ovog projekta, tako da već 3 godine imamo jako dobru saradnju sa projektnim timom na Univerzitetu Crne Gore. Možda jedan od najznačajnijih rezultata koji možemo reći da smo ostvarili ovim projektom je odlazak 5 studenata Univerziteta Crne Gore i 1 studenta sa Univerziteta Donja Gorica na program mobilnosti i radne prakse u partnerskim zemljama. Tako da zaista smo zadovoljni jer to je veliki pomak, pogotovo što je to prva generacija studenata koja odrađuje radnu praksu koja je sada po novom nastavnom planu i programu obavezna za sve studente i da su to baš studenti s invaliditetom prvi koji će učestvovati u tako nečemu. Naravno, značajno je i to što u poređenju sa ranijim godinama imamo značajno veći broj studenata s invaliditetom koji uopšte učestvuje u programima razmjene i u Erasmus Plus projektima. Kada ste pomenuli radnu praksu, koja su radna mjesta u pitanju i koji gradovi, konkretno to su gradovi iz okruženja, jel tako? Tako je, studenti odrađuju radnu praksu u Srbiji, u Bosni i Hercegovini. Imamo 2 studenata u Novom Sadu, 1 studenta sa Univerziteta Donja Gorica u Beogradu i 3 studenata u Sarajevu. Koliko dugo će oni obavljati praksu? Koliko dugo traje taj period? Da, evo može Maja na to pitanje da nam odgovori. Pa po realizaciji samog projekta plan je da radna praksa traje 2 mjeseca kod poslodavca i bez obzira što je ovaj projekat dio programa Erasmus Plus, ono što je interesantno je da nismo poslali studente na mobilnost na univerzitet. Dakle, da unaprijede svoja teorijska saznanja, već šta više napravili smo taj iskorak kako je propisala na kraju krajeva i aplikaciona forma, da pošaljemo studente na mobilnost kod poslodavca, dakle u susjednim zemljama. I upravo su 1. juna započele mobilnosti u Novom Sadu i u Sarajevu, jer smo u prethodnom periodu potpisali bilateralne sporazume sa univerzitetima u navedenim gradovima i samim tim su naši studenti ih odabrali na neki način i povezali smo ih sa poslodavcima kako bi tu realizovali radnu praksu. Tako da smo mi zaista srećni što je zaživio ovaj program mobilnosti i na kraju krajeva u septembru ćemo organizovati jedan infodan i radionicu gdje će upravo obratiti svim prisutnima naši studenti koji su učestvovali u programu mobilnosti i prenijeti dakle, svoja saznanja i iskustva koje su stekli u Novom Sadu i Sarajevu. Zbog čega baš Novi Sad i Sarajevo? Pa oni su izabrali. Aha. Znači, Univerzitet u Novom Sadu i Univerzitet u Sarajevu su također učesnici na projektu i samim tim smo naravno stupili u kontakt sa članovima projektnih timova sa navedenih univerziteta i naši studenti su odabrali ta 2 grada. Koliko su generalno studenti zainteresovani za ovakve programe mobilnosti? Je li se ta zainteresovanost povećava kroz sve ovo vrijeme? Pa, vjerujte mi da smo iznenađeni, zato što smo organizovali zajedno sa Udruženjem mladih sa hendikepom Crne Gore i sa ostalim partnerima niz motivacijonih radionica na tu temu i zaista je odziv studenata s invaliditetom bio veliki. Nekih 20 nam se na tim radionicama pojavljivalo i njih, eto, 5 je odlučilo da zaista učestvuju u ovom programu mobilnost. Zašto je bitna ta tranzicija studenata sa invaliditetom, eto, u tom edukativnom smislu? Čega je to važno, eto, da opuse malo, jeli, i te atmosfere iz polja? Pa ne samo edukativnom, nego složit ćete se i u sticanju nekog radnog iskustva, prvenstveno. Mislim da je to zaista fantastična prilika da se upoznaju i sa tim novim radnim okruženjem, sa stilovima rada, gdje na kraju krajeva vi se upoznajete i sa nevladinim organizacijama gdje oni najčešće i obavljaju radnu praksu, a također i sa poslovima, odnosno poslovnim aktivnostima koje su vezane za univerzitet, odnosno specifični fakultet kao što je kod nas ekonomski.
meni je samo to šta više plus za studente, jer na neki način smatramo da će sutra po završetku studija ovdje kod nas biti spremni za izazove na radnom tržištu. Tatjana, rekli ste 18 zemalja da je uključeno u sam projekat. Gdje smo tu mi? Koliko mi pratimo sve te korake samog projekta? Pretpostavljamo da smo uspješni u tome, ali šta je još ostalo od aktivnosti koje se moraju ispuniti? Pa ovako, da malo predočim, 18 je institucija iz partnerskih zemalja, aha, a partnerske zemlje su, kao što sam rekla, Srbija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina, a programske zemlje su zemlje Evropske unije. Dakle, konzorcijum je prilično veliki, ko vodi projekte zna što znači koordinirati sa tolikim brojem i zaista nije lako našoj koordinatorki da sve to odradi. Ono što sam istakla i na početku jeste da tim iz Crne Gore, znači naša 4, da kažem, partnera, 2 univerziteta, Zavod za zapošljavanje i udruženje mladih sa hendikepom, zaista jako dobro radi. Svaki projekat ima u svom planu po aplikacionoj formi, da kažem, određene istraživanja, proučavanja. Mi smo bili nosioci prvog radnog paketa koji je bio izuzetno kompleksan i složen, koji se odnosio na detektovanje stanja u svim ovim partnerskim zemljama. To podrazumijeva ispitivanje pravne regulative, položaja studenata s invaliditetom, povezivanje svih informacija. Tu moram da istaknem ogromnu, ogromnu pomoć udruženju mladih sa hendikepom, jer često puta na ovim workshopovima ističem da je u stvari srce ovog projekta i srce svega što se tiče osoba s invaliditetom upravo udruženje mladih sa hendikepom. Njihova nesebična i ogromna pomoć je nama doprinjela da mi se izborimo i uspješno realizujemo sve što je traženo od nas u okviru ovih radnih paketa i u okviru projekta. A suština ovih projekata jeste da ove partnerske zemlje povlače paralele sa sličnim, da kažem, regulativima, položajima studenata ili bilo koje problematici upravo u tim evropskim zemljama i da na bazi iskustva koje te, da kažem, evropske zemlje imaju i koje nam pružaju, da mi usmjerimo sve naše snage u poboljšanju svih uslova i svih onih stvari koje, da kažem, je tema određenih projekata. Univerzitet Crne Gore radi na jako puno projekata i imamo podršku naše kancelarije za međunarodnu saradnju i trebam obavezno istaći da svi studenti imaju mogućnost, kako kod nas, tako i na ostalim univerzitetima, da koriste programe Erasmus Plusa za mobilnost, koja je jako, jako popularna, a ovo je zaista specifično da smo po prvi put, kao što je Anđela rekla, imali priliku da studenti sa invaliditetom odu na tu mobilnost i to upravo na radnu praksu koja je vrlo, vrlo specifična i koja je važna jer svaki mladi čovjek ima san da se odvoji, da oproba život u nekoj drugoj sredini. A zaista je jako lijepo ako mu se pruža mogućnost da to baš odradi prije početka uključivanja, da kažem, u društvo, u taj svoj budući posao, da to odradi još i na nekom drugom mjestu. Ipak, bez obzira na sličnost, da smo mi sve zemlje koje smo tu, koje isto mislimo, koje smo sličnog mentaliteta. Tako je. I zaista moram da kažem da mi smo ispratili studente. Ja sam konkretno bila u Sarajevu kad su naša 2 studenta tamo započela 1. juna radnu praksu. Maja je bila u Novom Sadu. Da smo zaista naišli na jako lijep prijem i ovom prilikom mogu samo da se zahvalim svim ljudima dobre volje koji su izašli u susret i koji su primili naše studente, jer ipak poslodavci su neko ko treba da jako dobro osjeti šta to sve znači kako za studente s invaliditetom, tako da kažem za svu ostalu populaciju. Evo, Anđela, koliko su poslodavci iz Crne Gore raspoloženi da zapošljavaju mlade sa invaliditetom? Je li se te neke predrasude polako ruše? Ovo koliko mi iz medija pratimo, čini mi se da. Kakav je vaš lični osjećaj? Mi smo u okviru projekta organizovali dosta radionica i informativnih dana kako za same studente, tako i za poslodavce, gdje su oni dobili priliku da se upoznaju sa svim zakonskim mogućnostima koje zapravo njima donosi zapošljavanje osoba s invaliditetom, da oni od toga ne mogu imati štetu, nego upravo korist, jer nije to korist samo za jednu firmu ili za pojedinca, nego je korist za cjelokupnu zajednicu. Nažalost, i dalje u Crnoj Gori najveći broj onih poslodavaca koji zapošljavaju osobe s invaliditetom dolazi upravo iz nevladinog sektora, odnosno iz organizacija osoba s invaliditetom, dok je broj zaposlenih u privatnom i pogotovo u javnom sektoru dosta manji. Iako, evo, koristim i ovu priliku da
Opet pomenem da zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju pruža poslodavcima mogućnost da dobiju i refundaciju jednog dijela bruto zarade osoba s invaliditetom, da imaju mogućnost da dobiju sredstva za prilagođavanje radnog mjesta i da zaista treba dati šansu osobama s invaliditetom, jer kao što su već Tanja i Maja pomenule, to nije samo prilika da se ljudi zaposle, da steknu neka nova znanja, nego i prilika da se krene ka samostalnom životu, koji mi se čini je dosta tabu tema i dalje kad govorimo o osobama s invaliditetom, koje ostaju nekako zaštićene u krugu svoje porodice, u nekom zatvorenom dosta okruženju, da nekad nemaju hrabrosti uopšte da se sami upuste u nešto ovakvo, tako da ovaj je projekat poslužio kao odlična prilika, evo, da 6 mladih s invaliditetom započne svoj samostalni život, možda kroz ovaj projekat, i da steknu neke vještine, ne samo vještine u radnom okruženju ili neka nova znanja, nego i socijalne vještine, prilagođavanje novoj sredini i tako dalje. Generalno, osim zapošljavanja, sa kakvim barijerama se još mladi ljudi susreću, mladi ljudi sa invaliditetom? Pa ono što mi... Šta je najvažnije, što se mora podhitno rješavati? Pa mi dosta često, evo, govorimo o pravu na samostalan život, dalje i o pristupačnosti, koja je i dalje na nekom nivou... Tu u stvari govorimo o fizičkim barijerama, je li tako? Ne samo o fizičkim barijerama, već i o pristupačnosti informacija, komunikacija. Dakle, nije bitno samo napraviti rampu u nekom objektu, nego je bitno da i ostali sadržaji koji se u tom objektu nalaze budu pristupačni osobama s invaliditetom, da one usluge koje se nude ne budu po većim cijenama za osobe s invaliditetom, jer često, iako postoje neki elektronski servisi kroz koje oni mogu dobiti određene usluge, često su primorani da ih plaćaju, što ih dovodi opet u nepovoljan položaj u odnosu na druge građane. I to su negdje stvari koje uočava i Komitet Ujedinjenih nacija za prava osoba s invaliditetom, kada je dao preporuke državi Crnoj Gori kako da unaprijedi sprovođenje konvencije o pravima osoba s invaliditetom. I dalje, naravno, moramo govoriti o razlikama u obrazovanju, jer veliki je broj djece s invaliditetom u osnovnim i srednjim školama, oko 5000, a broj studenata je svega oko 100, odnosno 96 po bazi podataka udruženja. I ovu bazu podataka o broju studenata s invaliditetom posjeduje jedino udruženje, jer na nivou države uopšte ne postoje nikakve baze podataka o osobama s invaliditetom na osnovu kojih bi se moglo dalje planirati neke aktivnosti koje će unaprijediti njihov položaj. Evo, ja vjerujem da će kroz ovaj projekat i ovaj projekat prije svega motivisati, eto, buduće studente sa invaliditetom da upišu fakultete. Vi kao profesori, naravno, i kao koordinatori ovog projekta, svakako ćete im tu biti podrška, jel da? Jeste, Ana, ako mogu da iskoristim upravo ovu, da kažem, završnicu, na Univerzitetu Crne Gore očekuje se upis, odnosno konkurs za prvi upisni rok, koji će biti objavljen sutra u javnim glasilima, već je na sajtu univerziteta. Predaje dokument u ponedjeljak i utorak, tako da je ovo jedna lijepa prilika da upravo studente, sve buduće studente, naravno posebno, da kažem, osobe s invaliditetom, podržimo i pozovemo upravo kroz ovo što je Anđela rekla, da se ohrabre i da upišu fakultete, tim prije što, ako nešto griješim, Anđelu molim da me ispravi, što i naš zakon o visokom obrazovanju u par nekih članova prepoznao, da kažem, problematiku osoba s invaliditetom, tako da je za sve osobe s invaliditetom besplatno školovanje i imamo takozvanu afirmativnu akciju gdje 1% studenata su studenti s invaliditetom, tako da je prostor za njih, možemo reći, obezbijeđen upis. Tako da, eto, i ovom prilikom pozivamo da se ohrabre i da imamo... Da, ovo je lijep podsjetnik za sve njih. Anđela, izvolite i vi. Tako je, mi smo također pokrenuli kampanju povodom upisa na fakultet, tako da svi mladi s invaliditetom koji bi željeli da nastave svoje obrazovanje mogu se javiti u druženju. U te svrhe smo uz podršku Crnogorskog Telekoma izradili aplikaciju Učimo zajedno, kroz koju se budući studenti, ali i oni koji trenutno studiraju, mogu upoznati sa svim onim pravilima
i onim što ih očekuje kada krenu u studentski život, a također mogu koristiti tu aplikaciju i da razmijene informacije. Ona je dostupna na Google App Store-u i na Apple prodavnici, tako da potpuno je besplatna za preuzimanje i tu se mogu informisati, a naravno tu je i udruženje kao neko ko ima studentsku savjetodavnu kancelariju u kojoj naravno mogu dobiti sve informacije koje su im potrebne. Da, mogu vam se obratiti, naravno. Eto, ja se nadam da će ove brojke od 96, da će biti više potrebe, da će ti Brucoš eto popraviti tu brojku i da će se studenti sa invaliditetom, to je budući studenti odlučiti, jel tako, da što prije upišu u fakultetu, uslovi se poboljšavaju i to je lijepo čuti, kao što sam kazala, podršku svih vas imaju, tako da nema razloga, jel tako, da i dalje taj strah postoji. Hvala vam puno na gostovanju, naravno pratit ćemo vaše aktivnosti, a vi ste tu svakako da nam javiti i da ažurirate sve te naše informacije. Hvala vam.